Dana 13. jula iranska zastava podignuta je iznad komunikacionog tornja u ključnom gradu Tel Rifat na severu sirijskog Alepa. Tel Rifat drže sirijske demokratske snage, predvođene Kurdima. Međutim, poznato je da je sirijska arapska vojska raspoređena unutar i oko grada. Sirijske snage koje podržava Iran također su prisutne u blizini Tel Rifata, uglavnom u štitskim gradovima Nubl i Zahra. Ostaje nejasno ko je tačno podigao iransku zastavu nad Tel Rifatom. Ipak taj potez mora da je odobrio SDF. Iranska zastava izazvala je militante koje podržava Turska u okupiranoj oblasti Afrin koji su u besu granatirali grad. Lokalni izvori u gradu nisu izvestili o žrtvama ili materijalnim gubicima usled granatiranja. Tel Rifat je jedan od dva grada koje je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan imenovao kao glavne mete svake nove vojne operacije u Siriji, dok je drugi grad Manbij, koji se također nalazi u severnom delu Alepa. Iranska zastava je vjerojatno bila podignuta iznad Tel Rifata kako bi signalizirala posvećenost snaga sirijske vlade i njihovih saveznika odbrani grada. Ovaj potez također pokazuje kako je Iran počeo da zauzima stroži stav protiv turskog prisustva u Siriji.